Petoro polaznika Regionalnog centra za talente u Vranju je nagrađeno, a iz kojih oblasti i za šta su oni zapravo nagrađeni, reći će nam direktorka Centra za talente Jasmina Veljković. Jasmina, koji su to učenici i zašto su oni zapravo nagrađeni? Nagrađeni su učenici osnovne škole, to je učenica Ana Marija Staletović, učenica osmog razreda iz oblasti engleskog jezika, koja je na republičkom takmičenju talentovanih učenika i smotri istraživačkih radova osvojila treće mesto. Zatim, nagrađeni su učenici medicinske škole Đorić Anastasija, koja je osvojila drugo mesto u kategoriji srednjoškolaca za rad iz psihologije i na takmičenju znači psihologije, i učenica Anđela Arsić, učenica gimnazije, učenica trećeg razreda gimnazije, koja je iz oblasti engleskog jezika osvojila treće mesto, kao i specijalnu nagradu za prvo mesto u oblasti istraživačkih radova. Takođe, nagrađen je učenik gimnazije Vukašin Trajković. On je osvojio drugu nagradu iz psihologije u kategoriji srednjoškolaca, i učenica Stošić Andrijana iz medicinske škole, koja je iz oblasti biologije osvojila drugu nagradu. Postavljam da ste ponosni na vaše učenike, na mlade talente. Koliko oni često donose ovakva priznanja? Pa jesam ponosna, pa i tradicija u centru je da učenici budu ovako sa odličnim plasmanima, i htjela bih samo da dodam da nisu to svi plasmani Centra za talente, pošto u centru rade učenici iz Pčinjskog i Jablaničkog okruga, tako da smo ove godine ukupno imali 14 nagrađenih učenika na republičkom takmičenju osnovaca i srednjoškolaca. Najmlađa među nagrađenima je učenica osmog razreda Ana Marija Staletović. Ana Marija, podeli sa nama svoje utiske. Kako je bilo na smotri, za koji si ti rad dobila nagradu, i kako se osjećaš večeras povodom ovog priznanja? Pa povodom ovog priznanja osjećam se veoma lepo i veoma sam srećna zbog ovog dana. Takođe, moj rad je bio vezan za engleski jezik i ja sam radila o tome koje sve različite vrste zavisnosti postoje i kako mogu da utiču na živote ljudi. Nagrade talentovanim učenicima uručuje gradonačelnik dr. Slobodan Milenković, a ovo je bila prilika da se nagrade i naše predstavnice na prestižnom muzičkom takmičenju Srbija u ritmu Evrope. Moja sagovornica Mila Nikolić. Mila, da li ste očekivali ovako nešto i kako se osjećaš? Iskreno nismo, ali smo mnogo zahvalne što je lokalna samouprava zaista uvažila naš trud i rad, i jako smo srećne što evo sada možemo i da imamo finansijsku pomoć, možda će to baš da nam treba za put u Tursku. I evo, ovom prilikom želim da se zahvalim gradu, lokalnoj samoupravi, što svake godine stvarno podržavaju mlade ljude. To je za nas ogromna motivacija i mnogo nam znači kada neko stvarno ceni naš trud i rad. Grad Vranje ponosi se ogromnim brojem vredne i uspešne dece. Lokalna samouprava sa velikom pažnjom nastoji da podrži mlade i talentovane sugrađane. Ovo je jedan od načina da ih predstavimo ne samo njihovom okruženju, već i čitavoj zemlji. Naša obaveza je da činimo sve kako bi im pomogli da sve više napreduju. Nakon dodele nagrada i priznanja najuspešnijim učenicima Regionalnog centra za talente sa teritorije grada Vranja, učenici osnovnih i srednjih škola priredili su poetsko književno veče u čast Dobrice Erića pod nazivom Poziv na ljubav.